Televizija Pink je objavila da se večeras nastavljaju finalna izbacivanja. Prekjuče su zadrugu napustile Ana Spasojević i DJ Tamariz, dok se sinoć takmičenje završilo za Dinu DNK, koja je osvojila 28. mesto. Televizija Pink još uvek nije otkrila ko će biti gosti voditeljke Dušice Jakovljević u studiju, kao ni koliko će takmičara večeras napustiti Belu kuću. Svoje gostovanje na društvenoj mreži Instagram najavio je bivši zadrugar Boža Jones. On je tokom svog učešća bio u lošim odnosima sa većinom zadrugara i važio je za jednog od najomraženijih takmičara. A publika pamti njegove pokušaje da smuva glumicu Miljanu Popović, koju i dalje čeka. Ako ona večeras ispadne, ovo će biti njihov prvi susret posle skoro 7 mjeseci.